Počelo je asfaltiranje ulice Ljubana Crnobrnje u Gominici. Mještani su zahvalni, kažu da su dugo bili strpljivi, ali su dočekali da imaju adekvatnu putnu infrastrukturu. Ovom prilikom želim da se zahvalim prvenstveno u svoje lično ime i u ime svih komšija gradskoj upravi što su našu ulicu stavili danas ove godine u plan asfaltiranja i naravno što su nam asfaltirali našu ulicu. Naravno, svaki metar asfalta je dobro došao i nadam se da će sada i naša djeca tu da se lakše kreću i naravno da se igraju. Ovo je jedna od četiri ulice koje će u narednom periodu biti asfaltirane u ovom naselju, s tim su počeli radovi po drugom pojedinačnom ugovoru za asfaltiranje puteva i ulica. Vrijednosti oko 2 miliona maraka, izvođač radova su Prijedor putevi. Otprilike neka planirana dužina u ovom pojedinačnom ugovoru da se uradi nekih nepunih 14 km u više mjesna i zajednica. Ono što je neki naš standard, ukoliko vrijeme posluži, računamo da ćemo ovaj pojedinačni ugovor završiti u narednih 15 do 20 dana, a onda ćemo dalje u skladu sa dogovorom sa gradskom upravom i planom njihovim i nekim novim, ajde da kažem, pojedinačnim ugovorom završavati u toku ove godine i sve ostale putne pravce. Radit će se tokom cijele godine i ovo je samo dio planiranih poslova na unapređenju infrastrukture poručeno iz gradske uprave. Što se tiče same infrastrukture i radova koji nas čekaju poslije ovog obavljenog posla, znači tu će biti izgradnja kanalizacione mreže u naselju Celpa Krajina. Imaćemo prvu fazu u Omarskoj. Također, bitno je reći da napokon i pustićemo tender što se tiče obezbeđene su i sredstva i sva papirologija za veliko palančište Glavica i stari voćnjak. Znači, tu je već duži problem, unazad mogu slobodno reći godinama, naši sugrađani imaju problema sa vodosnabdjevanjem. Iznašli smo rješenje i ovo su sve poslovi koji nas očekuju. Ono što želim da napomenem, da kao što vidite da mi razvijamo onu tabu temu, da je tako kažem, znači da se asfaltira u predizbornoj godini, mi radimo kontinuirano sve godine i mandata i u periodu građevinske sezone. Znači nema veze sa izbornim godinama, ovo je jednostavno potrebna, nasušna naših građana i to je naša politika koju mi sprovodimo. Podsjetimo, u prethodnom periodu asfaltiran je 31 putni pravac, dužine je oko 7,5 km. Sredstva za umenavine u 4.843.000 maraka dodijelila je Vlada Republike Srpske.